Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture podnulo je krivične prijeve tužilaštvu za organizovani kriminal protiv 14 odgovornih lica na čelu sa bivšim ministrom Milutinom Mrkonjićem zbog korišćenja nekvalitetnog materijala u izgradnji autoputa na koridoru 11 od Uba do Lajkovca. 2010. u julu mesecu smo krenuli realizaciju te deonice. Na tenderu su naša preduzeća dobila posao. Glavni investitori bili su Koridori Srbije, preduzeće koje smo formirali. Mada često u javnosti, evo da koristim ovu priliku, neću dugo, i nema razumevanja za to. Pre svega što neki ljudi kojima ja to govorim ovde i u Skupštini to ne prihvataju. Svi poslovi koji su rađeni na koridoru 10 i 11 i koji su kreditirani iz stranih izvora su morali da imaju stabilnog investitora. 2008. godine preduzeće Javni putevi Srbije bilo u gubitku 300 miliona evra prema našim izvođačima. I svetske banke i dve evropske banke koje daju najbolje kredite nisu dozvolile da radimo preko njih. Zato su formirani koridori, ne da se ponovo pretvore u neku ogromnu firmu, neku sa jednim zadatkom da završe koridor 10 i koridor 11 i da potom to predaju javnom preduzeću Putevi Srbije, a da umeđu vremenu država vrati tih 300 miliona našim putarima da bi mogli da rade. To je bila ključna odluka. To niko neće da sluša, a ja sad govorim javno prvi put jer sam smatio da ipak red da neko to sazna pa da zna. Zbog čega smo takve odluke donosili? To su strateške odluke za koje može svako da me prozove i ja sam spreman i za to da odgovaram. Krivična prijava je podneta zbog ugradnje gline u osnovu autoputa, zbog čega je došlo do pucanja gornjeg sloja i sleganja autoputa koji inače nikada nije ni pušten u saobraćaj. Izgradnja ove deonice započeta je 2010. završena 2014. godine. Naručilac poslova je bilo tadašnje Ministarstvo saobraćaja, korisnik Koridori Srbije, a izvođači Planum, Putevi Užice i PZP Beograd. Koridori su u junu 2017. godine angažovali Saobraćajni institut CIP radi procene stanja autoputa. Inženjeri iz CIP-a su utvrdili da pukotine idu kroz ceo asfaltni sloj kao i da su nastale na dnu slojeva autoputa. Ocenili su da je glavni uzrok oštećenja sloj drobljenog kamena i nasip od gline koji se nalaze na dubini od 87 do 100 cm. Posle pregleda deonice autoputa na koje su ukazali Putevi Srbije, predloženo je da se sanira 2620 metara kolovoza, a procenjeno je da bi za to bilo potrebno oko 580 miliona dinara. CIP je predložio sanaciju još 1995 metara autoputa, a okvirna procena je da bi popravke ukupno koštale oko milijardu dinara. Na samom izlasku iz Lajkovca pre ulaska u Rubi Brezu u toku su radovi zbog sanacije puta. Postavljena je saobraćajna signalizacija zbog čega su često zadržavanje u saobraćaju. Vozačima koji se kreću ovom deonicom puta iz smera ka Valjevu i iz Valjeva prema Lajkovcu savjetuje se oprez i prilagođavanje brzine saobraćajnoj signalizaciji zbog bezbednosti učesnika u saobraćaju.